Fudbaleri Radničkog i Šida krenuli su sa pripremama za prolećni deo prvenstva Vojvođanske lige Grupa Jug. Na prvoj prozivci koju je na gradskom stadionu u Šidu izvršio šef stručnog štaba Goran Vukmir, bilo je 20 igrača na koje šijetski klub računa u nastavku prvenstva. Moje očekivanje su zaista velike. Dobili smo igrače, proverene igrače, igrače koji su igrali veći rang takmičenja. Trudit ćemo se da igramo maksimalno dobro, da bude da upatljiva igra, da igramo na rezultat, da jednostavno da dignemo našu igru na viši nivo. Atmosfera među igračima je dobra, što nagoveštava da će fudbaleri Radničkog nastojati da u drugom delu prvenstva znatno poprave utisak u odnosu na jesenji deo. Drago nam je da imamo novi neki sastav. Probat ćemo da uradimo sve što je u našoj moći da održimo tu neku atmosferu, prvo pre svega, jer iz toga sve kreće. Naravno, idemo da guramo ka što više bodova na tabeli, da prvo dobro odradimo pripreme koji svaki put neće biti lagano, to svi znaju. Trudit ćemo se da radimo što jače možemo, da zaobiđemo što manje povreda i da se nadamo najboljem rezultatu. Znamo da nas čeka dugi da taj period koji kreće i ti neke utakmice da ćemo vidjeti na čemu smo i kako smo, ko šta stoji, gdje se šta radi, ali mislim da će sve biti dobro i da će doći sve u najbolje svjetlo na kraju. Uprava kluba također će učiniti sve da ekipa što spremnije dočeka start prolećne polusezone koji je zakazan za 2. mart, kada će se Radnički u prvom kolu nastavka sastati u Temerinu sa ekipom Sloge. Danas smo počeli pripreme, imali smo upravo sastanak sa igračima, većina igrača se odazvali, par igrača nisu danas prisutni zbog bolesti i prehlade. Naš osnovni cilj ovdje u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug je da ostvarimo najbolji plasman, da sa ovom ekipom koju smo oformili sada, dobili smo i iskustvo sa pojačanjima, uveli smo i dva deteta iz naše omladinske škole u prvotimski pogon, tako da očekujemo stvarno visok plasman i da bez brige prođemo u ovom drugom delu sezone. U pripremnom delu Radnički će odigrati 6 kontrolnih utakmica, a prva je na programu u subotu 27. januara u Bačkoj Palanci, gdje će se sastati sa ekipom OFK Bačke, nekadašnjim članom Superlige Srbije.